Zahvaljujem se gospodinu Zurovcu. Uz temu migracija imamo još jednu temu danas. Dakle, evo, kao predsjedniku stranke Fokus zadovoljstvo mi je objaviti da smo prije nekoliko trenutaka zajedno sa strankom, Narodnom strankom Reformisti, potpisali sporazum o zajedničkom nastupu na parlamentarnim i europarlamentarnim izborima. Ono što povezuje naše stranke i što ih čini srodnima je jaka regionalna prepoznatljivost i biračka baza, ali isto tako i nacionalna prisutnost, što zapravo ove stranke čini komplementarnim u pogledu zajedničkog nastupa na izborima. Imamo dobre rezultate, imamo kvalitetnu suradnju kroz zajednički saborski klub, a isto tako obje stranke pripadaju i Renew Europe grupaciji u Europskom parlamentu. Stoga zapravo je ovakva suradnja logična. Mi iz stranke Fokusa ponosimo uspjesima svojih gradonačelnika i načelnika. Podsjetit ću, stranka Fokus je četvrta stranka u Hrvatskoj po broju gradonačelnika, a naši gradovi su u pravilu među najboljim gradovima u Hrvatskoj po svim statistikama. Naravno, odlične rezultate ima i Narodna stranka Reformisti, stoga se stvara pravi temelj za okupljanje na centru. Svi znate da je već ranije se naši stranci pridružio i saborski zastupnik Damir Bajs, a sada ova koalicija stranke Fokus i Narodne stranke Reformisti zapravo pokreće okupljanje na centru, gdje smo sigurni da će nam se u budućnosti pridružiti i druge stranke i kvalitetni pojedinci. Hvala, sad ću prepustiti.